Nedelja mironosica. Nedelja mironosica je posvećena ženama mironosicama, prvim svedocima Hristovog vaskrsenja, a takođe i Josifu Arimatejskom, jednom od tajnih Hristovih učenika, kao i Nikodimu, koji je tajno dolazio Hristu i slušao njegovu nauku. Obojica su izvršila pogreb Hristov. Pored Marije iz Magdale, ostale mironosice, koje su u prvi dan nedelje došle na grob da pomažu Hrista, bile su Salomija, kći Josipa Obršnika, i supruga Zavedejeva, majka apostola Jovana Bogoslova i Jakova i Marija, mati Jakova Maloga i Josije. Svete evanđelje po Marku 15.40. Apostol Luka spominje još i Jovanu, Sveto evanđelje po Luki 24.10. U sinaksaru nedelje mironosica pominju se još Marta i Marija, sestre Lazareve, Marija Kleopova i Sosana. Praznik je uspostavljen u 9. veku, a pesme za praznik pisali su Anatolije, iguman studijskog manastira, 9. vek, ili solunski episkop, 9. ili 10. vek, zatim Kosma, monah oko 743. i Teofan posle 843. U službi ove nedelje pevaju iz posledovanja Velikog petka i pesme posvećene mironosicama i tajnim učenicima Hristovim. Te nedelje, kao i tri naredne nedelje, na večernju se posle stihire na stihovanje pevaju stihire Pashe, Pasha svjašćenaja, a na jutrenju čitav pashalni kanon sa dodatkom naročitih bogorodičnih, koji se i tokom svetle sedmice pevaju posle tropara pashalnog kanona svakodnevno, osim prvog dana. Tamo gde je hram posvećen ženama mironosicama, dodaje se još i veličanije. Osobenost subotnje službe ove sedmice je to što se na njoj vrši odanije praznika, pa se zato na Gospodi Vozezvah pevaju iste stihire kao i na sam praznik. Manastir Jovanja, Valjevo.